Premijera dramske predstave Svet mogućnosti po tekstu i u režiji Harisa Pašovića bit će održana u subotu 6. aprila u Srpskom narodnom pozorištu. Svet mogućnosti kao glavnu temu ima život dece i ljudi sa autizmom i cerebralnom paralizom, ali i živote članova njihovih porodica, institucija koje su deo njihovog života, svakodnevnice i izazova sa kojim se susreću. Ono što mogu da vam kažem je da su se reditelj i cela autorska ekipa ovim problemom bavili, zaista su imali vrlo težak zadatak pred sobom, bavili su se posvećeno i pažljivo 2 godine, tako da projekat pred nama je zaista dugo planiran, osmišljavan i ja na tome želim zaista da im se zahvalim. Ja sam probe gledala i mislim da će ovo biti zaista jedna posebna predstava u svakom smislu. Osnovna situacija u predstavi je svakodnevni život u dnevnom centru. Predstava se temelji na likovima koji su većinom neverbalni ili su delimično komunikativni. Njihovi roditelji su pretežno određeni zavisnošću tih likova od njih samih. Terapeuti su profesionalci koji su istrenirani da odvoje svoj lični život od svoje profesionalne aktivnosti, ali su pre svega i oni ljudi. To je jedna nevjerovatno snažna ekipa glumaca koji su na jedan veoma, veoma poseban način pristupili ovoj složenoj temi i posvetili se zapravo više od godinu dana, kako je rekla Sonja, skoro 2 godine ovome i donijeli jednu drugačiju glumu na naše scene ili na scenu Srpskog narodnog pozorišta. Projekat koji je podržala Kreativna Evropa objedinjuje 4 grada, Novi Sad, Zagreb, Budvu i Sarajevo, i u njima institucije i ljude koji čine deo svakodnevnice osoba sa invaliditetom, kao i glumce i umetnike koji zajedno učestvuju u seriji radionica. Stoga će ovaj projekat biti pionirski u postizanju veće inkluzivnosti u umetnosti Zapadnog Balkana i Evropske unije, a također će postaviti temelj za prvi regionalni balkanski centar za osobe sa invaliditetom. Neka naša misija najveća jeste upravo povezivanje sa društvenom zajednicom i senzibilisanje društvene zajednice za potrebe osoba sa smetnjama u razvoju, i u tom smislu je ovaj projekat izuzetno značajan ne samo za nas kao za ustanovu, nego za sve naše korisnike. Svaka priča je individualna, svaka osoba sa smetnjama u razvoju, svaka porodica ima svoju priču, ali postoje neka pitanja koja su univerzalna i koje su zajednička za sve, sa kojima smo se susreli ne samo ovde kod nas u Srbiji, nego i u Bosni i u Crnoj Gori, i upravo ova predstava se bavi tim pitanjima i otvara ta pitanja. Premijera predstave Svet mogućnosti zakazana je za subotu uveče 6. aprila od 19.30 sati na sceni Pera Dobrinović, a repriza je 3 dana kasnije. Nakon novosadske predstavu će imati priliku da pogleda i publika u gradovima partnerima, Zagrebu, Budvi i Sarajevu.